Pratite informativnu emisiju na televiziji Mix. Poštovanje, ja sam Danka Gašić. Na samom početku slede vesti koje su obeležile 5. decembar. Održana 73. vanredna sednica Gradskog veća Grada Kraljeva. Puna primjena zakona o transfuzijskoj medicini počinje od 1. januara 2019. godine. U početnoj primjeni novog zakona broj davalaca krvi opada, a u Kraljevo je otežana doprema iz udaljenog državnog centra u Beogradu. Radna grupa Ministarstva pravde pripremila je predlog izmena zakona o izvršenju i obezbeđenju kojima bi trebalo da se obuzdaju privatni izvršitelji. Zabrana zapošljavanja u javnom sektoru bit će produženi na 2019. godinu. U Kraljevu sutra umereno oblačno i suvo, maksimalna dnevna temperatura 5 stepeni. Juče održana 73. vanredna sednica Gradskog veća Grada Kraljeva sa 21. tačkom dnevnog reda koje su i usvojene. Juče održana 73. vanredna sednica Gradskog veća Grada Kraljeva sa 21. tačkom dnevnog reda. Jedna od tačaka sa sednice veća odnosila se na novac za funkcionisanje mesnih zajednica, za njihove materijalne troškove, električnu energiju, utrošenu vodu i druge troškove. Neki od mesnih zajednica, međutim, su ta sredstva višestruko premašila koristeći električnu energiju i u druge namene. Ukoliko imate pumpu za vodu i snabdevate vodomeštane, potpuno je normalno da oni plaćaju u vodu i da se od tih sredstava na prvo mesto izmire dugovi za struju, a onda da se novac koristi i za druge troškove održavanja postojećih vodovoda. S obzirom na to da je naplata koju imaju jako niska, mesne zajednice nisu plaćale struju, a centralni registar faktura predviđa da svaki račun mora da se plati u roku od 45 dana. Ukoliko mesna zajednica kao korisnik budžeta Grada Kraljeva ne isplati račun u roku od navedenog vremena, grad dolazi u tešku situaciju jer se blokiraju transferi prema gradu i iz tog razloga moramo da izmirujemo i ove račune koje prave saveti mesnih zajednica i ustanove i svi drugi ljudi koji se nažalost ponašaju neodgovorno u ovoj situaciji jer treba da troše onoliko koliko je za njih opredeljeno novca, smatra gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Kako je dodao Terzić, nije u redu da za razliku od predsjednika mesnih zajednica koji su jako korektni, neki ne izmiruju svoje dugovanja, računajući da će to drugi učiniti umjesto njih. Gradonačelnik je istakao kao pozitivan primjer predsjednika savjeta mesnih zajednica koji se trude da u svom mestu što je moguće više i bolje utiču na poboljšanje života građana. Na svu sreću, većina predsjednika mesnih zajednica su pošteni, časni i odgovorni ljudi, ali neki ne spadaju u tu grupu, ističe gradonačelnik. Iz tekuće budžetske rezerve za ovu svrhu izdvojeno je 600.000 dinara, 4 miliona i 600.000 raspoređeno je mesnim zajednicama kao indirektnim korisnicima budžeta za plaćanje troškova sudskih postupaka, kazni i penala po presudama i 4 miliona za izmirenje troškova tuženih mesnih zajednica Leševo, Obrva i Šumarice. Radi se o sudskim sporovima koji su nastali znatno ranije, najpre sudski sporovi koji su vođeni sa Elektroprivredom Srbije zato što su izvođeni određeni radovi na izgradnji elektromreže, odnosno javne rasvete u ovim mestima i koje su potpisivale mesne zajednice u to doba sa Elektrosrbijom. Kasnije je došlo do sporova između mesnih zajednica i ovog preduzeća. Grad se uključio na taj način što je gradsko pravobranilaštvo štitilo interese mesnih zajednica. Dakle, ove dugove nisu napravili predsjednici mesnih zajednica i članovi saveta u ovom sazivu, već oni datiraju iz prethodnog perioda, naglašava Terzić. Na sednici gradskog veća je istaknuto da je tokom ove godine potrošeno i 30 miliona dinara za troškove naknade odštete od ujeda pasa koji nemaju vlasnike, a na ovoj sednici je izdvojeno iz tekuće budžetske rezerve još 3,5 miliona u ove namene. Međutim, veliki odjek izazvala je tačka koja se odnosi na prigovor firme Rajić Energo iz Kragujevca za izgradnju mini hidroelektrane na reci Lopatnici. Većinom glasova većnika usvojeno da će se mini hidroelektrana graditi, doduše ne na reci Lopatnici, već na Grajičkoj reci u selu Mlanča. U Lopatnici su proteklog vikenda meštani poslali poruku investitorima koji planiraju da grade mini hidroelektranu na reci da su nepoželjni. Meštani su, kako bi izrazili jasan stav o ovom pitanju, postavili crvene panoe duž puta pored reke Lopatnice na 6 lokacija u selima Bogutovac, Lopatnice i Stanča. Ipak na sednici gradskog veća od 8 glasova za i 4 uzdržana glasa usvojen je prigovor Rajić Negro d.o.o. iz Kragujevca na zaključak o odbacivanju njihovog zahteva za izdavanje lokacijske dozvole za izgradnju mini hidroelektrane, doduše ne na reci Lopatnici, već na Grajičkoj reci, čime je praktično otvoren put za gradnju još jedne mini hidroelektrane Grajići 2 u selu Mlanča.
Puna primjena zakona o transfuzijskoj medicini počeće od 1. januara 2019. godine. U početnoj primjeni novog zakona broj davalaca krvi opada, a u Kraljevo otežana doprema iz udaljenog državnog centra u Beogradu, posebno kada se radi o hitnim slučajevima. Od 1. januara 2019. godine počeće puna primjena novog zakona o transfuzijskoj medicini. Ovo je, kako ističu nadležni iz oblasti transfuzije, najbezbedniji model, pa će se tako ukinuti namensko i porodično davanje krvi. Organizovano davanje krvi se ne ukida, ono će se odvijati kao i do sada, a akcije će biti unapred planirane i organizovane. Prema novom zakonu krv će se prikupljati, testirati, procesirati i distribuirati u 5 ovlašćenih institucija. Institut za transfuziju krvi Srbije u Beogradu, Pokrajinski zavod u Novom Sadu, Zavod za transfuziju krvi u Nišu i Zavod u Kragujevcu koji je u fazi osnivanja. Peta ustanova ovog tipa je Institut za transfuziologiju VMA. Zakon o transfuzijskoj medicini usvojen je prošle godine. Od januara meseca otpočela je implementacija zakona kroz nekoliko faza. Tu implementaciju realizovale su ovlašćene transfuzijske ustanove, odnosno Institut za transfuziju krvi Srbije i 2 zavoda u Novom Sadu i u Nišu i čekamo osnivanje zavoda u Kragujevcu. I naš zadatak je bio da od službi za transfuziju u opštim bolnicama, 43 opšte bolnice na teritoriji naše zemlje, preuzmemo delatnost planiranja, organizacije akcija, realizacije akcija dobrovoljnog davanja krvi, pripreme komponenata, testiranja i distribucije. S druge strane, ovo je zadatak ovlašćenih transfuzioloških ustanova, s druge strane, bolničke banke krvi, odnosno nekadašnje službe za transfuziju, svoje aktivnosti usmeravaju na same pacijente, odnosno na primjenu transfuziološke terapije. Međutim, evidentno je da je početnom primjenom novog zakona o transfuzijskoj medicini otežena doprema iz Beogradskog centra u Kraljevo, posebno u hitnim slučajevima, kao što je to bio nedavni slučaj sa 11 povređenih u saobraćajnom udesu na Ibarskoj magistrali. Ako u bolnici određene vrste krvi nema, mora se čekati do primanja iz Beograda, zašto je potrebno oko 6 sati putovanja u oba smera, ukoliko uopšte ima na raspolaganju vozača. Zato se tokom poslednja 2 meseca u ovdašnjoj bolnici trude da uvek imaju dežurni prevoz za krv. Kako istakao direktor Kraljevačke opšte bolnice Studenica dr. Zoran Mrvić, ustanova u Kragujevcu što pre treba da se organizuje i opremi jer je daleko bliže Kraljevu, pa bi sam postupak dopremanja krvi bio jednostavniji i brži. Početkom septembra Kraljevačka bolnica potpisala ugovor sa Institutom za transfuziju krvi u Beogradu, pa se stoga svakog petka prema planskim potrebama bolničkih odeljenja naručuju određene količine i vrste krvi, a dopremanje sledi utorkom. Dodatni problem stvara i broj dobrovoljnih davalaca krvi koji je za sada neznatno opao, pa tako postoji 6400 registrovanih dobrovoljnih davalaca, od kojih je stalno aktivno oko 1000. Nedeljno je pre nepotpune primjene novog zakona u Kraljevačkom Crvenom krstu prikupljeno oko 50 jedinica krvi, dok se sad ovaj broj sveo na 30. Ostaje nam da vidimo da li će se stvari na bolje za Kraljevo promeniti nakon početka pune primjene zakona 1. januara, odnosno otvaranjem Kragujevačkog transfuzijskog centra, ili će najugroženiji neretko čekati da krv stigne iz prestonice. Radna grupa Ministarstva pravde pripremila je predlog izmena zakona o obezbeđenju i izvršenju kojima bi trebalo da se obuzdaju privatni izvršitelji. Time bi trebalo da se završi 2,5 godine duga drama u kojoj je imovina dužnika, često najsiromašnijih, bolesnih i nemoćnih, prodavana ispod cene, pa se u javnosti pojavilo uverenje da je reč o mafijaškoj sprezi izvršitelja, poreznika i sudova u Srbiji.
Predložene izmene zakona tek polovinom decembra trebalo bi da uđu u redovnu proceduru, a potom sledi donošenje podzakonskih akata i nejasno je dokle sve može da traje. Glavna izmena je da izvršitelji više neće moći da imovinu dužnika prodaju ispod cene već na javnim licitacijama objavljenim na internetu. Time bi trebalo da postupak bude javan, prodaja pravičnija, a mogućnost zloupotrebe smanjena. Elektronski oblik dobit će i sudska oglasna tabla. Podaci o dužnicima i adrese bit će u centralnom registru. Tako izvršitelji više neće moći da se žale da ne mogu da nađu dužnike, a da dug vremenom raste zbog zatezne kamate. Osim toga, izvršitelji će morati da podnose svakodnevno izveštaj Ministarstvu pravde, a njihovi troškovi i tarife biće smanjeni. Izmenama je predviđeno i da primanja dužnika zbog prinudne naplate mogu da se opterećuju samo do polovine. Trenutno je opcija da izvršitelj može da optereti račun dužnika tako što će mu sa računa skidati do 2/3 prihoda. Takođe, stvari ukućene ili stanodavca dužnika neće moći da se plene pre nego što im se ostavi mogućnost da dokažu da je to njihova imovina. Jedna od izmena predviđa i strogu kontrolu sukoba interesa kod izvršitelja. Uz prodaju imovine dužnika po bagatelnoj ceni, ovo je najbolnija tačka, pošto su mediji objavljivali da pojedini od njih otkupljuju dugovanje od poverilaca. Po toj šemi izvršitelj osniva agenciju za naplatu dugova. Potom od poverioca otkupljuje dug u vrednosti od 50% do 70%. U sledećoj etapi naplaćuje 100% dugovanja, ali i zatezne kamate i astronomski skupe troškove. Na taj način ojađeni su poverilac i dužnik, a izvršitelj stiče ogromnu zaradu. Poseban problem kod predložene izmene ne dotiče što žalba na sudsko rešenje ne odlaže izvršenje. Pritom na meti izvršitelja nisu samo neredovne platiše, već i oni koji su postali žrtve dugova prethodnih vlasnika nekretnina ili prevare investitora, o čemu svedoče brojni primeri u kojima su ljudima plenili čak i kuhinske krpe. Zbog raznih dugova u opasnosti od izvršitelja je svaki sedmi stanovnik Srbije. Naime, Komora javnih izvršitelja objavila da neizmirene dugove ima čak 1 000 000 građana. Kada izvršitelj dođe na vrata, ima pravo da odnese sve iz kuće osim hrane, odeće, ogreva, šporeta i frižidera, a dužnik je obavezan da plati i kamate i troškove izvršenja koji iznose minimalno 4.000 dinara. Čest problem je da izvršitelji dođu sa rešenjem o plenidbi dijela zarade na osnovu potraživanja koja zastare za godinu dana poput duga za komunalije ili parking servisa. U takvim slučajevima izvršitelji nisu zakonom obavezni da utvrde da je potraživanje zastarelo, već samo sud može da odluči po prigovoru dužnika, naravno naknadno. Kako stručnjaci ističu, posljedice po građane su bile katastrofalne jer lako ostanu bez imovine. Sada ljude izbacuju iz vlastitog stana po načelu hitnosti kako bi naplatili dugove. Tako neko ostane na ulici za nekoliko meseci, a onda mu treba i po 6 godina da dokaže da nije kriv. Vlada Republike Srbije donela je odluku da se zabrana zapošljavanja koja je na snazi unazad nekoliko godina produžava i na celu 2019. godinu. Zabrana zapošljavanja u javnom sektoru koja je na snazi već nekoliko godina biće produžena na celu 2019. godinu. To je pre 2 dana odlučila Vlada Srbije kada je usvojila zakon o izmenama i dopunama zakona o načinu određivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru. U izveštaju Evropske komisije za 2017. godinu konstatuje se da je od 2015. godine broj zaposlenih u javnoj upravi smanjen za više od 29.175 radnika sa naglaskom da je potrebno nastaviti sa optimizacijom javnog sektora kako bi se ostvario uticaj racionalizacije, piše u obrazloženju ovog zakona. Mera zabrane prijema u radni odnos u javnom sektoru uvedena je krajem 2013. godine i do sada je u dogovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom u više navrata produžena. Bilo je izuzetaka kada su novi kadrovi primani u radni odnos tamo gde se pojavila potreba za tim. Za to je, međutim, bilo potrebno dobro obrazloženje i odobrenje vladine komisije za davanje saglasnosti za novo zapošljavanje u kojoj sede predstavnici Ministarstva financija i državne uprave i lokalne samouprave. Srbija se prema ukupnom broju zaposlenih trenutno nalazi čak i ispod proseka većine pojedinačnih zemalja, izuzev Makedonije i Bugarske, jer u državnom sektoru Srbije radi manje od 7 zaposlenih na 100 stanovnika. Prosek u drugim zemljama je gotovo 8 radnika. Sve
Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 26. novembra do 2. decembra 2018. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nesreća 6, od toga sa nastradalim licima 4, sa materijalnom štetom 2, posljedice poginulo lice 1, teže povređeno lice 1, lakše povređenih lica 3, materijalna šteta u dinarima 405.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 336, zaštita od požara, broj evidentiranih požara 1, posledice materijalne štete u dinarima 200.000. Na osnovu odobrenja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koje je gradu Kraljevo odobrilo bespovratnu isporuku kanj đubreva, a na osnovu raspisanog javnog oglasa i na osnovu zahteva koji su podnali poljoprivredni proizvođači, vršit će se raspodela na sledeći način. Redosled rasporede đubreva poljoprivrednim proizvođačima od 9 do 14 sati u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Pijaca Kraljevo izgledaće ovako. 4. decembra 2018. poljoprivrednici sa bivalištem u Adranima, Babskom polju, Barama, Bzoviku, Bogutovcu, Bojanićima, Brezovi, Bresniku, Bukovici, Vitanovcu i Vrbi moći će da preuzmu đubrivo. 5. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Vrdilima, Vrhu, Glediću, Godačici, Dedevcima, Dolcu i Dragosincima. 6. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Drakčićima, Drlupi, Đakovu, Žiči, Zaklopači, Zakuti, Zamčanju, Zasadu, Jarčujku, Kamenjanima, Kovanluku, Kovačima i Konarevu. 7. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Kraljevu. 10. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Lađevcima, Lascu, Leševu, Loznu, Lopatnici, Matarugama, Mataruškoj banji, Metikošima, Milakovcu, Milićima i Miločaju. 11. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Mlanči, Mrsaću, Musinoj reci, Oplanićima, Orljoj glavi, Pekčenici, Petropolju, Pečenog u Polumiru, Popovićima, Predolama, Progorelici, Ravanici, Ratini i Ribnici. 12. decembra poljoprivrednici sa prebivalištem u Roćevićima, Rudnom, Rudnjaku, Samajlima, Sibnici, Sirči, Stublu, Tamniku, Tadenju, Tepeče, Tolišnici, Ušću, Cvetkama, Ceriju, Čibukovcu, Čukojevcu i Šumaricama. Za preuzimanje đubrva sa sobom poneti ličnu kartu ili ovlašćenje overeno od strane notara ako se preuzima za drugog. Program Narodne biblioteke za decembar 2018. godine izgleda ovako. 6. decembra u 19 časova biće predstavljena knjiga pesama Posle potopa Ivana Novčića, u kojoj učestvuju magister Milica Milenković i Ivan Novčić. 7. decembra od 18 časova predstavljanje doktorske disertacije Rok poezije Branimira Štulića i njeni medijski odjeci Zlatomira Gajića. Učestvuju doktor Zlatomir Gajić i magister Vladimir Marović. 10. decembra od 11 do 14 časova održat će se radionica posvećena borbi protiv diskriminacije Živa biblioteka. 11. decembra od 18.30 časova bit će predstavljene arhitektonski putopisi Rotterdam, na koji učestvuje Uroš Radosavljević. 14. decembra od 13.30 časova održava se Dan bibliotekara. 18. decembra od 18.30 časova arhitektonski putopisi Amsterdam, na koji učestvuje Zoran Radonjić. 21. decembra od 19 časova bit će predstavljena knjiga pesama Bitka Vere Ilić, na kojoj učestvuju Vera Ilić, Miloje Radović, Biljana Talić glumica i dr. Petar Ilić klavir. 25. decembra od 19 časova bit će upriličeno književno veče Pesnički duo portret Poveljeni autori, učestvuju Dragan Jovanović Danilov i Darko Daničić. I 26. decembra od 19 časova sledi novogodišnja priredba pod nazivom Zvezdano jato, na kojoj učestvuju polaznici književne radionice Gordana Timotijević, Horesa iz dečijeg sela Kraljevo Zvezdice i Lidija Spaski, dirigent. Svi najavljeni programi održavaju se na trećem spratu biblioteke. Ove subote u terminu koji je namenjen najmlađoj publici na repertoaru Kraljevačkog pozorišta je predstava Ružno pače. Po motivima poznate bajke, pesnik Dejan Aleksić u svojom maniru predstavio novo čitanje priče o odrastanju. Predstavu je režirala Aleksandra Kovačević. Na upravo završenom Lazarevačkom festivalu Pozorišni ringišpil ova predstava proglašena je za najbolju, a prosečna ocena publike za Ružno pače je čista petica.
U predstavi igraju Luka Radović, Anja Petrović, Marija Bogdanović, Stefan Milikić, Biljana Talić, Gorica Dinulović, Zoran Cerovina, Predrag Pavlović, Vladimir Jovanović, Milana Jovašević, Dragana Đurđević, Svetlana Milenković, Nenad Vulović i Nikola Voštinić. Predstava na repertoaru u subotu 8. decembra u 12 časova, a Kraljevačko pozorište za ovu predstavu daje popust od 20% i ulaznica košta 200 dinara. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Sredina radne nedelje donosi vozačima umeren intenzitet saobraćaja, a meteorolozi najavljuju temperature u plusu i vreme bez padavina, što će vozačima omogućiti nesmetano odvijanje saobraćaja i dobru prohodnost puteva. Na smanjenu vidljivost može uticati jutarnja magla po kotlinama i duže rečnih tokova, pa smanjite brzinu u tim područjima i povećajte oprez. Česte temperaturne razlike dovode i do česte pojave odrona zemlje i kamena, a ovih dana najčešće su duž Dunavske, Drinske i Ibarske magistrale, a ima ih i pored Zapadne Morave. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, treba biti oprezan i usled mnogobrojnih radova koji se i dalje izvode. Danas u periodu od 7 do 15.30 časova izvodit će se radovi na deonici Sremska Kamenica-Irig, tokom kojih će se vozila naizmenično propuštati. Još danas je predviđena obustava saobraćaja u vremenu od 9 do 12 i od 13 do 16 časova na deonici Brus-Razbojna, a alternativni put je deonica Kruševac-Vitkovo. Vozači i dalje očekuje aktuelna izmena saobraćaja na autoputu u zoni petlje Paraćin, kada usled obustave na uključenju u smeru ka Nišu treba koristiti alternativne petlje. Zbog izgradnje autoputa E763 Beograd-Južni Jadran na deonici Obrenovac-Ub umesto Stublenica izvode se radovi u punoj širini puta, a saobraćaj se na ovoj deonici odvija prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji i mogućim preusmeravanjima. A usled izgradnje istog puta postavljena je signalizacija i na deonici Lajkovac-Ljig. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih čekanja ovog jutra, dok su zadržavanja za teretna vozila na granici sa Mađarskom i Hrvatskom i dalje višesatna. A veliki značaj u cilju bezbednog putovanja automobilom zauzima pravilno pakovanje prtljaga. Ovo je posebno bitno zimi kada putujete ka nekom od zimskih centara, a opasan prtljag predstavlja kompletna ski oprema sa oštrim ivicama koju moramo na pravilan način spakovati i obezbediti, jer pri naglom kočenju ili saobraćajnoj nezgodi ona može naneti ozbiljne povrede putnicima. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, dobro je da znate da vam je naš broj 1987 uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. U Kraljevu će sutra tokom čitavog dana biti oblačno i suvo vreme sa umerenim vetrom, maksimalna dnevna temperatura 5 stepeni. Pogledajmo detaljniju meteorološku prognozu. Biće sutra biti malo i umereno oblačno i suvo, vetar slabi umeren južni jugoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do 0, najviša dnevno od 3 do 7 stepeni. U Kraljevu će sutra tokom čitavog dana biti oblačno ali suvo vreme, uz slab i umeren vetar. Jutarnja temperatura minus 1, najviša dnevna 5 stepeni. Još jednom na samom kraju slede vesti dana.
Održana 73. vanredna sednica Gradskog veća grada Kraljeva. Puna primjena zakona o transfuzijskoj medicini počinje od 1. januara 2019. godine. U početnoj primjeni novog zakona broj davalaca krvi opada, a u Kraljevo je otežana doprema iz udaljenog državnog centra u Beogradu. Radna grupa Ministarstva pravde pripremila je predlog izmena zakona o izvršenju i obezbeđenju kojima bi trebalo da se obuzdaju privatni izvršitelji. Zabrana zapošljavanja u javnom sektoru biće produženi na 2019. godinu. U Kraljevu sutra umereno oblačno i suvo, maksimalna dnevna temperatura 5 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju. Hvala na pažnji, ukazanom poverenju, ostanite uz Mix televiziju. Prijetan dan!